Ne znam što ću početi. Od kad si banderijalac? Banderijalac sam od 2000. godine. Ko je kapetan? Kapetan banderija, Turopoljske postaje banderije, Dražen Plemeniti i Pavišić. A župan? Župan je Franjo Plemeniti Kos. A ti jedan prema mene Simo ti ideš. Dalje. Jer ti smeta. Da li ja mogu dobiti otpust? Jedan mjesec vremena. Kada kako sad je živio? Ja budu sa priliče škole i učitelj. Ili sa škole. Aha. Znaš kaj? Da bude dva kretna pitanja da bude ljudi, onda se pokrije. Ali puno je potno u našu za pitanje. A? Na lijevo se ravno. Tako već? Povijesna postrojba Hrvatski Sokol podnosi prijavu u vašu čast i čast Svete Jure. Gdje je podnio oružje hladne prave. Gospodine župane Plemenite općine Turopoljske, Maletinská građanska garda postrojena u vašu čast i u čast žitelja Turopolja. Prijava podnosi zamjenik zapovjednika, sastavnik Živko Makaj. Gospodine župane, povijesna postrojba Poljska građanska straža postrojena na vašu čast. Prijava podnosi Vatroslav Bekafino.
Gospodine župane, potreba otočkih graničara potrebna je u vašu čast. Odnosno prijavi, odnosi graničar Remitac. Građanske garde potrebna u vašu čast. Gospodine župane, Zrinska garda Čakovec postrojena u vašu čast. Prilog podnio dozapovjednik Danijel Janković. Prilog predao dozapovjednik Tegliće straže Zlatko Nikolić. Tisztelet! Ispánul jelentem, hogy a Pécsi 7-es számú rajzköztük huszárezred 3 fővel a Velikazaviszai ünnepséget megjelent. Gospodine župane, povijesna postrojba Turopoljski banderi počne na vašu čast. Prilog podnio zamjenik zapovjednika Plemenita. Dobro, ovo je bilo malo za probu, tam pred starim gradom Lukavcem, budemo malo ozbiljno, budemo najprije napravili skutu 20, 0-0. Reći Zlatko, nek se neki pare sliku. Ništa, ja ću se vama javiti. Nema problema. Sve Možemo dogovoriti se što treba. Bilo možda to. Na kočije, ne? Ili je na kanalu tam do... Evo toga više. A kaj vidiš da je 100 ljudi? A kad je već malo, moramo bar biti srčani. Inače popularno se zovu jurek i katica. One se uzgajaju vrlo jednostavno, same nesu jaja i same se nasađuju, znači ne treba nikakve inkubatori, ništa, čisto prirodnim putem. Leži na 10 jaja, malih jaja i živi vani u slobodnom ispustu, ne, na selu. Posavska kukmasta kokoš i pjevac. Ovo je Hrvatica u crvenoj boji i pjevac i kokica Hrvatica u crnoj boji i pjevac. Ovo je zagorski purantu. To je zagorski puran. A ono vam je bijelo upaljeni kunić. Zečica sa mladim. To je jedina hrvatska pasmina kunića. Znači.
idem kućni kad se čuvate. Nije. Ja vam onda kamionov ima. Bude stvari kamionja, kada će da? Ja sam Zvonko Pavlić, dolazim iz Okešnica, to je opčina Križ. Dolazim ovdje iz drugu godinu. Imam oko 25 konja, hrvatskih posavaca. Član sam udruge u Ivanić gradu. Evo to bi u najkraćim crtama bilo što je. Ja čekam. Samo tu stane.
Da, nemoj mi da mi bude eksplodirao. Evo, počelo je Turopoljsko Jurjevo 2005. Polako se okupljaju povijesne postrojbe, gosti, dolaze folkloraši, tu su kočijaši, konjari, streličari i počinje manifestacija. Jesu, idemo od jutra. Ja idem. Idemo se na vrlo. Marija, viš? Ana Marija, evo ovako, gledaj. Odi tu su most. Jel? Nisam naš vidjela most. Ovo je 15 to je 21. Ko će biti? Evo, 20 ona je platila. Ona sebi daje 5 Ona je platila, mala je platila. 20 kuna. Mogu dobiti pokuće, gospođo. Pa šta onda to biti? Pokuće. Koliko je to? 10.